Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Kopanje ceste. Krasan je sunčan dan. Pepa i obitelj se voze do igrališta. Jesmo li svi spremni? Jesmo, tatice. Onda krenimo. Mi idemo na igralište, Pepa i George vole ići na igralište. O, zašto smo sad stali? Zastoj u prometu. Ali mi moramo stići na igralište. Ma ne brini, George. Promet se pomalo kreće dalje. Stop! Gospodin Bik je zaustavio promet. Gospodine, što se događa? Upravo kopamo cestu. Vidi, tamo voda izlazi iz zemlje. Da, to je problem koji moramo riješiti. Hoće li dugo potrajati? Trajat će koliko bude potrebno. George voli kopati. Ovim putem, gospodine Nosorog. Dobro, šefe. Gospodin Bik je šef. Gospodine, odakle dolazi sva ta voda? Dolazi ispod zemlje. Ondje je pukla vodovodna cijev. Kako ćete to popraviti? Raskopat ćemo cestu. Wow! Zatvorit ćemo vodu. George voli dizalice. Izvadit ćemo staru cijev van i staviti novu unutra. Hvala vam što ste nam pokazali kako radite. Nema problema. Bok, vidimo se kasnije. Ojoj, George ne želi otići od gospodina Bika. Ali sad idemo na igralište, George. Možeš se igrati kopanja i dizalice u pješčaniku. A gospodina Bika ćemo vidjeti na povratku kući. Pepa i obitelj su stigli na igralište. Bok svima! Bok, Pepa! Slonić Edi i zečić Robert već se igraju u pješčaniku. Igrajmo se u pješčaniku. Stop! Što je sad bilo? Sad kopamo cestu i ja sam šef. Hoće li dugo trajati? Trajat će koliko bude potrebno. Moramo napraviti rupu. I napuniti je. I cesta je popravljena. Hurra! Pepa, George, vrijeme je za odlazak kući. Ojoj, George još ne želi ići kući. Na putu kući ćemo opet sresti gospodina Bika kako kopa cestu. Bok svima! Bok, Pepa! Pepa i George se vesele što će opet vidjeti gospodina Bika. Kopa, diza, Evo nas. Gospodin Bik nije tu. Gospodin Bik je završio posao i otišao kući. Stop! Je li opet negdje pukla cijev? Ne, Pepa. Ovaj put su neispravni električni kablovi. Kako ćete popraviti električke kablove? Raskopat ćemo cestu! Hurra! Pepa i George vole kad gospodin Bik kopa cestu. Svi vole kad gospodin Bik kopa cestu.